28-godišnja Milica Todorović iz Pirota jedina je žena od 20 članova jedinice dobrovoljnog vatrogasnog društva koje su završili obuku za učestvovanje u akcijama civilne zaštite. Milica je zaposlena, a slobodno vreme koristi za dodatno usavršavanje, obuku i pomoć stanovništvu. Do sada je sa kolegama iz ovog društva bila angažovana na brojnim poslovima. Ja sam uvijek imala želju da budem policajac. Neko me uvijek vuklo prema uniformi. I onda sam pristala, to prvo bilo je kao ajde, prijavit ću se da vidim šta kako. Već kad sam ušla u dobrovoljno društvo, već sam vidjela da to nije šala, nego da već je ozbiljna stvar. Kad smo već počeli pripreme za obuku, jedno po jedno, vežbe, vidjela sam da je to ozbiljno, da nije lak posao, ali je veoma lep i veoma human posao. Kakva je saradnja sa kolegama, jedina ste žena u ovom društvu? Saradnja sa kolegama je odlična. Imam veliko poštovanje od njih, šta god da treba, bilo koja pomoć, oni su tu uvijek da pomognu, uvijek kao i žensko, imam male privilegije, ali gledam da to ne zloupotrebim. Goran Denčić, predsjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot, koje je posle 2015. ponovo počelo sa radom 2020. godine, kaže da društvo trenutno ima 60 članova. Ocenjuje i da je saradnja sa nadležnim institucijama i organizacijama dobra. Za sada rade po pozivu Štaba za vanredne situacije grada Pirota, Ministarstva unutrašnjih poslova i Sektora za vanredne situacije. Bili su na smotri u Novom Sadu, bili su po mesnim zajednicama na preventivnom delovanju oko zaštite od požara, obavljanje razgovora sa građanima. Bili su angažovani na dežurstvu za vreme održavanja vašara u Pirotu i nekoliko puta su bili u obilasku mesnih zajednica, išli su na teren po zabačenim selima. Cilj lokalne samouprave i Štaba za vanredne situacije je osposobljavanje članova jedinice dobrovoljnog vatrogasnog društva koji će raditi na civilnoj zaštiti, kaže koordinator štaba Sreten Savov. Način formiranja jedinice civilne zaštite jeste osposobljavanje rada dobrovoljnog vatrogasnog društva, odnosno dobrovoljne vatrogasne jedinice, koja će, pored ovih poslova zašto je namenjena, to je učestvovanje u gašenju požara preventivnim i intervencijama na samom gašenju požara na otvorenom, bili bi angažovani i na zaštiti i spasavanju građana i imovine od drugih vidova prirodnih katastrofa. Pored požara, to su poplave, klizišta, ekstremno niske temperature i drugi vidovi nesreća. Dobrovoljno vatrogasno društvo od Sektora za vanredne situacije dobilo je deo opreme za rad, a od Vatrogasnog saveza Srbije i lokalne samouprave Pirota uniforme. Prema najavama iduće godine trebalo bi da bude organizovana obuka za nove članove dobrovoljnog vatrogasnog društva. U štabu dodaju da bi bilo dobro da pored Milice Todorović bude još žena u ovom dobrovoljnom vatrogasnom društvu.